Kur duhet të shpjegojmë se ku ndodhet diçka, do të përdorim shprehjet vijuese. Ispred. Iza. Levo. Desno. Kurse mund të themi edhe Pored. Blizu. Preko puta. Na drugoj strani. Na početku. U sredini. Na kraju. dëgjoni dhe posaçërisht veni re emërtimet e gjykatave. Gde se nalazi sud? Koji sud tražite? Koji sudovi postoje? Postoji nekoliko sudova. Postoji osnovni sud, apelacioni sud i vrhovni sud. Sud se nalazi u blizini, ali ne znam gde. To je sigurno osnovni sud. On je udaljen 2 ulice odavde.